Na ulivu reke Visočice, Zavojsko jezero na Staroj planini poribljene sa 25.000 jedinki potrošne pastrmke, a sa još 3.000 jedinki poribljene je golema reka u Knjaževcu. Poribljavanje voda u Parku prirode Stara planina se realizuje neprekidno od 2013. godine. Mi od 2013. kada smo napravili taj plan poribljavanja ribarskog proleća u saradnji sa Prirodnom matematičkim fakultetom i Zavodom za zaštitu prirode Srbije, on je bio i sklon nekih promjena po pitanju poribljavanja, jer se svake godine 4 puta godišnje prati taj riblji fond, tako da ipak smo nastojali da svake godine vršimo poribljavanje, tako da od 2013. pa sve do danas sa pastrmskom mlađi smo izvršili svake godine poribljavanje sa nekih 10-12 hiljade komada, osim 2016. tada je Zavojsko jezero izvršeno poribljavanje Zavojskog jezera šaranom, ali inače ovako od 2013. do ove godine preko 100 hiljada riblje mlađe pastrmske starosti do 1 godinu smo izvršili poribljavanje. Monitoring ihtiofaune radi se tokom proleća, jeseni i zime i na osnovu toga se određuje količina za poribljavanje, kaže Đorđević, i dodaje da je minulih godina realizovano i poribljavanje šaranskom mlađi. A što se tiče ribljeg fonda na području Pirotskog okruga, on je zadovoljavajući. Riblji fond zadovoljavajući. Ima dosta hrane. Imali smo u nekim periodima i pritužbe korisnika, ribolovaca, međutim redovno, kao što kažem, vršimo ta poribljavanja, redovno pratimo, dobijemo te izveštaje o stanju, imamo dosta strogo zaštićenih vrsta, prirodnih plodišta ili mrestilišta, tako da je zadovoljavajuće to stanje. I imamo veliki broj, jel te, reka i tu je Zavojsko jezero, tako da generalno smo što se tiče toga bogati. Ovogodišnja količina riblje mlađi kojom je obogaćena ihtiofauna Zavojskog jezera je duplo veća nego prošle godine, a vrednost ovogodišnjih aktivnosti je oko 3 miliona dinara.